Visoko mnogim olakšicama nudi privrednicima povoljan ambijent za pokretanje biznisa. U korist tome ide i geografski položaj poslovnih zona te blizina putnih komunikacija. Imamo registrovana 486 privrednih društava, čije je sjedište na području općine Visoko i 1190 otprilike fizičkih lica koji samostalno obavljaju privrednu djelatnost, gdje spadaju obrtnici, ugostitelji, trgovci i druge srodne djelatnosti. U odnosu na 2014. godinu, kad smo, činim se, imali registrovano oko 390 privrednih društava. Sve više onih ohrabrenih podrškom lokalnih vlasti koji se odlučuju na otvaranje vlastitih firmi. Mnogi su ranije stekli iskustvo u državnim preduzećima. Kroz Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj pri općini Visoko, zatim pri administrativnom odjelu općine Visoko, koji se maksimalno trudi da olakša svu moguću dokumentaciju, sve ostale probleme s kojima se susrećemo, da nama u stvari uštede vrijeme, a da oni urade veći dio posla za nas. Privrednu šansu prepoznala je i kompanija koja širom BiH ima oko 5000 zaposlenih. U jednom od visočkih pogona obaraju rekorde u proizvodnji. Praktično smo jedini proizvođač tkanine ovog obima, recimo 10 miliona dužnih metara godišnje, u zoni od granica Austrije do granica Turske. Obavljaju sve faze proizvodnje od obrade sirovine do finalnog proizvoda, prvenstveno u oblasti autoindustrije i kućanstva. Ova kompanija izvozno je orijentisana, zato većina njihovih problema nastaje na carini. Carine za uvoz pređa su u Bosni i Hercegovini do 3 puta veće nego pri uvozu tih istih pređa, na primjer u proizvodnji tekstila unutar Evropske unije. Tako da ispada da Bosna i Hercegovina štiti Evropsku uniju više nego što sama Evropska unija sebe štiti, što je na neki način paradoks. Oni koji su od osnivanja zaposleni kažu da širenje proizvodnih kapaciteta prati i unapređenje proizvodnog procesa, što im olakšava rad. Što se tiče mašina, naravno da je bolje. S tim modernije mašine i sve, naravno da je ljepše. Proizvodnja se povećala, više mašina. U Visokom duže od 3 decenije posluje firma koja proizvodi prehrambene proizvode i kafu. Izvoze u 27 zemalja. Učešće prometa u ukupnom prometu za 2015. godinu iznosilo je 35%. Bitno je napomenuti da smo 2015. imali promet od 45 miliona konvertibilnih maraka. Ako uporedimo sa 2010. godinom, kada je taj promet iznosio 17 miliona konvertibilnih maraka, vidimo da je to značajno i konstantan rast. Iako je njihov prehrambeni asortiman širok, prepoznatljivi su po proizvodnji kafe. Jedan od najznačajnijih bosansko-hercegovačkih brendova. Njena specifičnost je definitivno u tome što ona zaista jeste sinonim Bosne i Hercegovine. Zbog velike potražnje u ovoj firmi proširili su poslovne kapacitete. Trenutno kapacitet sa novim probatovim pržionikom je tona i 500 kg pržene kafe na sat vremena, odnosno to je 12 tona pržene kafe za 8 sati, a raniji kapacitet je bio 800 kg na sat vremena. Visoko u budućnosti nosioce razvoja vidi u tradicionalnoj kožarsko-tekstilnoj industriji, poljoprivredno-prehrambenoj te metaloprerađivačkoj. Svi oni koji posjeduju početni kapital uz podršku opštinskih vlasti od ideje do otvaranja firme ne čekaju mnogo.